Kopiranje fajlova ili foldera u Windows 7 može se obaviti prevlačenjem mišem željenih fajlova sa stare na novu lokaciju. Da bismo to obavili, treba da podesimo da nam se na ekranu, na screenu vide i stara i nova lokacija. Otvorit ćemo recimo lokaciju Pictures. Taj prozor ćemo da smanjimo i povučemo desno. Potom ćemo da otvorimo novu lokaciju, recimo Adobe Acrobat 9 Pro file. Primjera radi. Želimo recimo da ovaj folder i ovaj file iskopiramo ovdje. Jednostavno ćemo izabrati ova dva elementa, uzeti ih desnim tasterom miša. Znači treba obavezno raditi to desnim tasterom miša. Znači pritiskamo desnim tasterom miša ne negdje na prazno, nego uvijek na jedan od izabranih fajlova. Ne puštamo pritisnuti taster, nosimo na novu lokaciju. Kad dođemo negdje na novu lokaciju, onda pustimo miša, otpustimo taster miša i dobijemo mogućnost da odradimo jednu od četiri stvari. Copy her znači iskopiraj ovdje, znači ovim ćemo uraditi kopiranje. Move her znači premjestit ćemo fajlove odavde ovdje. Create shortcut znači da ćemo napraviti samo prečicu za ove fajlove u novom folderu ili u novoj lokaciji. I cancel znači da ćemo odustati. U ovoj situaciji mi ćemo izabrati copy. Zašto se premještanje vrši ili kopiranje, zavisi šta hoćemo, zašto se vrši desnim tasterom miša? Zato što jednostavno desnim tasterom miša dobit ćemo mogućnost ovog izbora. Uradit ćemo copy. Da smo to uradili lijevim tasterom miša, probat ćemo sa ovom slikom. Onda će on jednostavno sam da odradi ili copy ili move, zavisi od toga šta Windows smatra prečim od to dvoje. U ovom slučaju uradit će to move, to smo vidjeli po tome što se malo prije pokazalo da je komanda move bila istaknuta, podebljana. Znači ako nosimo lijevim tasterom miša, pustimo, on će da odradi move. Znači nije nas ni pitao da li hoćemo da kopiramo ili ćemo da premjestimo. Vratit ćemo ovu sličicu na ovu lokaciju gdje je bila. Move. Znači obavezno treba se navikavati i praktikovati da se kopiranje ili premještanje pomoću miša vrši desnim tasterom, tako ćemo imati mogućnost da izaberemo šta želimo, da li kopiranje, premještanje, ili da odustanemo, ili kreiranje prečice.